Mogućnost za upis u narednu akademsku godinu imaće 2150 budućih studenata. Toliko mjesta bilo je omogućeno i prošle godine prilikom upisa na Univerzitet u Tuzli. Konkurs za upis studenata u prvu godinu prvog, drugog i trećeg ciklusa otvoren je jučer. Kada govorimo o tačnom broju studenata koji će finansirati budžet, je 1180 na prvom integriranom prvom i drugom ciklusu, na svih 13 fakulteta. Ukupan broj samofinansirajućih studenata je oko 918, a ukupan broj za vanredni studij, također imamo vanredni studij, ukupan broj studenata je 90. Prijemni ispiti za 13 fakulteta Univerziteta u Tuzli zakazani su za 5. juli. Konačni rezultati će biti objavljeni 4 do 5 dana nakon toga. Prijemni ispit će se održati u 10 sati, znači sve ono što smo i prošle godine imali, a ću napomenuti ovdje za sve kandidate da i ove godine i eksterna matura će se ponovo bodovati, znači mogu se prijaviti od 20. do 29. juna, nakon toga imamo, znači, imamo prijemni ispit je 5. jula, 6. jula će biti privremena rang lista, nakon toga imamo 3 dana žalbenog roka i nakon toga bit će objavljen na konačne rang liste i upis studenata za narednu akademsku godinu. Potencijalni kandidati za upis i dodatne informacije mogu pronaći na web stranici univerziteta unutz.ba, ali i u Uredu za nastavu i studentska pitanja, kao i na svim fakultetima koje eventualno žele upisati.